Popularni projekat ove organizacije Trojka iz bloka posljednji put se održao u Trebinju, a okupio je skoro stotinjak takmičara i ljubitelja košarke iz Trebinja, ali i brojnih gosti ovog grada. Ove godine sve akcije koje ova fondacija pokrenula su naslovljene na pomoć prikupljanju sredstava za izgradnju novog porodičnog doma za šestočlanu porodicu Bjelica iz Trebinja. Miloše, još jedna humanitarna akcija organizacije Trojke iz bloka i Srbi za Srbe. Opet puni tereni, puno razdraganih lica i jedna humanost koja ne poznaje granice. Gdje idu sredstva od ove akcije, koliko je učestvovalo takmičara i šta očekuju do kraja? Evo je već tradicionalno 7. godina da organizujemo Trojku iz bloka u Trebinju. Gađaj po kome je naš grad poznat, definitivno Trebinje je pokazao da je grad Trojke iz bloka. 7 godina za redom, iako smo ove godine imali nekoliko velikih događaja, ove godine smo odlučili zbog tradicije da nastavimo Trojku. Nismo sponzore imali za ovaj turnir, to je ova kotizacija danas ovo prisutno ljudi što je došlo da podrže turnir, da se lijepo družimo i da skupimo sredstva za porodicu koju pomažemo ove godine, a to je prvi put da pomažemo porodicu u Trebinju, konkretno izgradnja kuće u pitanju, znači iziskuje velika sredstva, ove godine smo onako krenuli jako dobro, ovo je već 6. događaj, ako se ne varam, ove godine, tako da za sada imamo prijave i dalje teku, prešli smo neki 70 prijava, nadamo se da će to ići i na duplo. Pored sportsko-humanitarnog nadmetanja, upriličen je i kulturno-muzički program, koji je začinjen i bakljadom.